Komšijski derbi u kvalifikacijama za Euro 2024. večeras će odigrati Crna Gora i Srbija, s obzirom da su u prvom kolu obje reprezentacije slavile Srbija protiv Litvanije, a Crna Gora u gostima kod Bugarske. Biće ovo i derbi prvoplasiranih ekipa poslije prvog kola. Svi Sokoli su spremni, očekuje se istih startnih 11 kao u prošloj utakmici, s tim da će Stevan Jovetić vjerovatno ponovo biti rezerva. Srbija je u prvom kolu jasno dala do znanja da ima samo jedan cilj, osvajanje grupe i direktan plasman na Euro, zato će i u Podgorici tražiti pobjedu. U odnosu na duel sa Litvanijom, selektor Orlova Dragan Stojković ne može računati na Filipa Kostića, koji će izostati zbog upale ahilove tetive. Utakmica Crna Gora-Srbija igra se u Podgorici večeras od 20:45, a možete gledati na ovim kanalima: u Crnoj Gori na drugom programu televizije Crne Gore, u Srbiji na prvom programu RTS-a i Areni Sport 1 Premium, u Bosni i Hercegovini na Moja TV i Arena Sport 1 Premium, u Hrvatskoj na Sport klubu 6, u Sloveniji na Sport klubu 1 i u Sjevernoj Makedoniji na Areni Sport 1 Premium. Evo i nekoliko kanala širom svijeta na kojima možete gledati utakmicu Crna Gora-Srbija.